Prema odluci Savjeta ministara objavljenoj u martu o višegodišnjim kapitalnim ulaganjima uprave za indirektno oporezivanje na nabavku i opremanje objekta za sjedište uprave u Banja Luci predviđeno je 37,9 miliona maraka. U upravi za indirektno oporezivanje demantuju da je već odlučeno koji objekat i prostor će da budu kupljeni i da je to u novoj zgradi MG Minda na Banja Lučkom polju. To konkretno znači da će uprava za indirektno oporezivanje u narednom vremenskom periodu tek raspisati javni oglas za kupovinu objekta za potrebe smještaja središnjeg ureda i regionalnog centra uprave u Banja Luci i praktično na taj oglas moći se prijaviti svako onaj ko bude smatrao da ispunjava uslove. Ono što je činjenica jeste da nama treba oko 10.000 metara kvadratnih poslovnog prostora za smještaj i sjedišta i regionalnog centra Banja Luka. Ono što također precizira martovska odluka Savjeta ministara jeste da uprava za indirektno oporezivanje nove prostorije mora da kupi na udaljenosti ne većoj od 2 km od zgrade u kojoj je sada smještena uprava za indirektno oporezivanje. Izvori BN-a tvrde da su uopšte u opticaju bile i jesu samo zgrade koje grade Grand Trade Mile Radišića u Picinom parku i MG Mind na Banja Lučkom polju. Za smještaj uprave i regionalnog centra Banja Luka upravi je neophodno minimalno oko 10.000 kvadrata poslovnog prostora, pa se izbor nove zgrade i tim vrlo sužava. Ministar financija Republike Srpske, član upravnog odbora uprave, žustro demantuje bilo kakvu povezanost sa odabirom prodavca novih prostorija upravi. Vlasnik MG Minda jedan je od najbližih saradnika ministra financija, a i ranije indirektno preko MG Minda sarađivao sa upravom za indirektno oporezivanje. Upravni odbor uprave za indirektno oporezivanje daje samo za saglasnost na budžet uprave za indirektno oporezivanje. Cijela procedura je vezana za direktora i njegove saradnike u svim investicijama. I ne znam šta će direktor odlučiti i gdje će odobriti. Ono što je zanimljivo, Savjet ministara je odlukom precizirao nabavku, a ne izgradnju novog objekta, što bi trebalo da bude jeftinije. U upravi za indirektno oporezivanje napominju da će javni konkurs biti raspisan uskoro i da će na njemu da pobjedi najbolji ponuđač.